Poštovani gledalci, pratite vesti za ponedeljak 5. juli 2021. godine. Nemačka kompanija MTU Aero Engines, vodeći proizvođač aviomotora i globalni igrač u avioindustriji, danas je u opštini Stara Pazova započela radove na izgradnji fabrike za popravku aviomotora MTU Maintain Srbija u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića. On je prethodno održao sastanak sa predstavnicima kompanije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio da će ova fabrika doneti velike promene i puno značiti ne samo za Pazovu, već i za celu Srbiju. Deo naše dece učiće kako da radi u ovoj superiornoj kompaniji. Ovo će mnogo da znači i za Beograd. Danas sam posebno ponosan što mi je rečeno da smo posao dobili zbog svoje posvećenosti. Mi smo se bukvalno borili za ovo na dnevnom nivou. Ovde će plata biti tri puta veća od prosečne plate u Srbiji, rekao je Vučić između ostalog. Investicija je vredna ukupno oko 100 miliona evra i u prvoj fazi biće zaposleno do 500 ljudi, a ukupno će biti otvoreno od 1800 do 2000 radnih mesta. Početku radova prisustvovali su pokrajinski premijer Igor Mirović, ministarka privrede Anđelka Atanasković, ambasador Nemačke Tomas Šip, predstavnici MTU i opštine Stara Pazova. Po rečima Igora Mirovića, predsednika pokrajinske vlade, dolazak ove kompanije, pored otvaranja novih radnih mesta, jako je važan i zbog naučno-tehnološkog razvoja, što će sigurno uticati na dolazak novih investitora. Predsednik opštine Đorđe Radinović je naglasio da dolazak kompanije MTU znači dodatno smanjenje nezaposlenosti u prvoj fazi za 2%, tako da će biti preko 23.000 zaposlenih, ali je bitno ulaganje u obrazovanje. Za kraj svečane ceremonije govornici, predstavnici vlasti i investitora simbolično su u crnu kutiju, svojevrsnu vremensku kapsulu, ubacili predmete koji ukazuju na prijateljstvo Srbije i Nemačke i time ozvaničili početak izgradnje fabrike kompanije MTU u Srbiji. Plan je da već za godinu dana počne sa radom i u prvoj fazi postrojenje bi trebalo da ima kapacitet za 470.000 sati popravke godišnje. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici i Inđiji intenzivnim operativnim radom identifikovali su 7 osoba koje su učestvovale u tuči u Inđiji i uhapsili trojicu osumnjičenih za iznudu u pokušaju, razbojništvo i nasilničko ponašanje. LN, rođen 2001. i UP, rođen 2001. iz Zemuna i AL, rođen 2003. iz Stare Pazove, se terete da su sa još dvojicom muškaraca, za kojima se intenzivno traga, u Inđiji 3. jula u noćnim časovima u svoj putnički automobil Alfa Romeo uvukli 18-godišnjeg mladića i više puta ga udarili, skinuli mu odeću i spalili je, a onda mu uzeli sat i novčanik, zahtevajući da im naknadno isplati 2000 evra. On je tom prilikom lakše povređen. Prethodno su se ta petorica, kako se sumnja, u centru Inđije potukla sa više mladića u blizini mesta na kojem se nalazio i 18-godišnjak. U toj tuči 4 osobe su zadobile lake telesne povrede i njima je ukazana lekarska pomoć. Policija će protiv 17-godišnjaka i 28-godišnjeg muškarca iz Inđije, koji su učestvovali u ovoj tuči, podneti krivične prijave za krivično delo nasilničko ponašanje nadležnim tužilaštvima. Trojici uhapšenih je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Epidemiološka situacija u Srbiji je dobra i to treba iskoristiti za vakcinaciju kako bi bili spremni na brzo širenje delta soja virusa koji se pojavio i u Srbiji, upozoravaju stručnjaci. Epidemiolog Predrag Kon izjavio je da Srbiji sa ovim stepenom vakcinacije na jesen ne gine novi talas zaraze. Prema njegovim rečima nije isključen ni povratak strožih mera u datom momentu. Ministarstvo zdravlja saopštilo je da je u Srbiju danas stigla nova redovna isporuka vakcina Pfizer-BioNTech protiv koronavirusa. Prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 110 osoba od testiranog 7881 uzorka. Od posledica zaraze preminula je jedna osoba. Na respiratoru je 11 pacijenata. Pšenica je jesena zasejana na 595.000 hektara. Iako joj tokom razvoja vreme nije bilo naklonjeno, stručnjaci očekuju da će prinos hlebnog zrna biti u proseku 5 tona po hektaru.
O kvalitetu je rano govoriti, a ono što ratare po tradiciji u ovo vreme najviše brine jeste otkupna cena. Trenutno se nudi između 20 i 21 dinar po kilogramu pšenice. Prijavljivanje za novih 30.000 vaučera u iznosu od 5.000 dinara za odmor u Srbiji počeće sutra 6. jula, a zainteresovani građani će moći na šalterima svih korporativnih pošta širom zemlje da evidentiraju prijave i podnesu dokumentaciju. Kako je saopšteno iz Pošta Srbije, tokom prošle nedelje vlada Srbije izdvojila je dodatnih 150 miliona dinara za novih 30.000 vaučera za odmor na domaćim destinacijama sa više od 2.000 ugostiteljskih objekata u ponudi u okviru trećeg ciklusa prijavljivanja. Svi koji obavljaju tehničke preglede vozila od 5. jula su u obavezi da ceo postupak snime i taj snimak čuvaju godinu dana. Tako će se eventualna oštećenja i nedostaci na automobilima bolje videti nego na fotografijama, što znači da vozači treba da ih otklone. Pravilnikom su definisane mere linije, pristupni put, parking mesta, oprema i uslovi vezani za ljudstvo koje firma za proveru tehničke ispravnosti vozila mora da ima. Novina je to što će svaki tehnički pregled za početak biti sniman sa dve kamere. Vlasnik tehničkog je obavezan da čuva ove snimke godinu dana i da ih na uvid da policiji ukoliko ona želi da proveri podatke o tehničkoj ispravnosti vozila. Najavljena primjena obaveznog merenja izduvnih gasova i ovalnosti kočnica odložena je na 2 godine. Ženska odbojkaška juniorska reprezentacija Srbije osvojila je Balkansko prvenstvo koje je održano protekle nedelje u Beogradu. Naša reprezentacija je na putu do zlatne medalje pobedila Severnu Makedoniju, Albaniju, Crnu Goru, a u finalu i Tursku sa ubedljivih 3-0, završivši prvenstvo bez izgubljenog seta. Za juniorsku reprezentaciju nastupale su i odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove Isidora Kockarević, Branka Tica i Minja Osmajić, koja je proglašena i za najboljeg srednjeg blokera na prvenstvu. MVP takmičenja je Vanja Savić, koja je do pre mjesec dana branila boje Jedinstva iz Stare Pazove. Ženska juniorska reprezentacija Srbije u sredu 7. jula putuje u Belgiju, gdje će braniti boje naše zemlje na svjetskom prvenstvu. Sutra će biti pretežno sunčano i toplo, vetar slab do umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 15 do 21 stepen, a najviše od 29 do 33 stepena. Bile su to vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.